Zeti tast sa oružjem u rukama, ali zbog posla Nikola Kitanović i mladen križan, već osam i po godina vode firmu Armada Security. Agencija za obezbedjenje i čišćenje počela je sa radom 2012. godine. Tada su posao dobila četiri radnika. Danas Armada zapošljava 62 ljudi, među njima i 17 pripadnica Lepšeg pola. Ova agencija pruža usluge privatnog obezbedjenja, bezbednosti zdravlja na radu, zaštite od požara i zaštite životne sredine. Obezbeđuje javne skupove, sportske događaje, koncerte u svim opštinama Pirotskog okruga, i u Surdulici. Radnici Armade obezbeđuju zgrade lokalnih samouprava u okrugu. Načelstvo Pirotskog okruga. Vrtiće. Moj zet, vlasnik agencije Nikola Kitanović je imao svoju želju da pored muzike koja je njegova, da kažemo osnovna ljubav, da ima agenciju za obezbeđenje i eto ja sam kao čovjek koji je radio ovoga u vojsci, stekao u vojsci ste penziju, ima određena znanja, veštine i navike po tom pitanju, ima dosta osnovnih i predznanja i osnovnih znanja i drugih znanja i veština koje se u ovom poslu apsolutno primenjuju. Ja sam ovde da e, pomognem svojim stručnim savetima, organizacijskim sposobnostima da firma može da funkcioniše, da obavlja veliki broj zadataka u, u jednom da kažemo danu ili u jednom određenom periodu da bude angažovan na više zadataka i za to je neophodna organizacija. Miloš Jovanović već četiri godine radi u armadi. Zadovoljan je uslovima, a ističe da je posao veoma dinamičan. Bog nedostatka posla rešio sam da završim obuku za službenika obezbedjenja u armadi. Po završetku iste u armadi sam dobio posao pre četiri godina, obavljam poslove službenika obezbedjenja i člana tima za intervenciju. I futbalerke ženskog futbalskog kluba Jedinstvo iz Pirota na svojim dresovima nose obeleži Armade Security. To je dobar vid promocije, ističe Križan, dodajući da se trude da pomognu svima gde je to potrebno. Planovi za dalje poslovanje su ambiciozni. To je onaj jedan segment koji stalno prati ovaj, ovaj naš posao. To je škola za stručnu obuku službenika obezbeđenja sa i bez oružja za redare na javnim sportskim priljebama, za procenu rizika, za planiranje projektovanje i ugradnju tehničkog obezbeđenja. Znači, tih pet programa mi kroz ovlašćenje Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodimo aktivno i tu moram da se pohvalim i da iskoristim ovaj moment i da kažem da je redko, odnosno ne postoji u Republici Srbiji škola koja ima uspešno 100%. Licence koje se dobijaju posle završene obuke kandidata važu u zemljama Evropske unije, kaže Križan. Armada je bila uključena u realizaciju projekta Znanjem do posla, a sada je u toku realizacija projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, gde se 15 kandidata obučavaju za polaganje stručnog ispita koji će polagati u Ministarstvu unutrašnjih poslova.